ranije. Vidjet ćemo sada i sastav naše reprezentacije. Dakle, to su braća Burić, Grahovac, Jara, Karačić, Nujić, Ovčina, Panić, Peric, Prce, Tarabokija, Terzić, Toromanović, Vegar, Vranješ i Vražalić. Izgubljena lopta, evo možda prilike za kontranapad naše reprezentacije. Fino. I vodimo 1-0. Reprezentacija Bosne i Hercegovine vodi sa 1-0. Nujić je pogodio, njegov prvi pogodak. Fino to rade za sada naši igrači i ne žuri im se. Evo Panića 2-1. Panić inače igrao stvarno u dobroj formi. Dobro, ovdje još samo nekoliko sekundi i bit ćemo kompletni. Da vidimo šta će Španija uraditi. Dobro je. Vodimo od samog početka 1-0 i 2-1. Fino Prce 3-2 vodi reprezentacija Bosne i Hercegovine. Nikola Prce. Za to drugo mjesto sigurno da će oni sad Još uvijek on može pružiti dobre partije. Još uvijek želi mnogo. Bravo. Bravo za Burića. 9. minut. Novi napad naše reprezentacije. Lijepo, fino, Panić desnom rukom 4-3. Oni koji ne znaju, Marko inače šuta je lijevom desnom rukom. Ne dozvoljavamo Špancima da prave kontranapade. Pa jeste, vraćamo se stvarno izuzetno kvalitetno momentalno, tako da Španci ne mogu da postižu još uvijek te lagane golove. To sada 4-4, druga odbrana. Bravo Boriću, izuzetno važna odbrana stvarno i na rezultatu 7-4 u ovom periodu. Lagane golove, evo sad su iskoristili ti naše 3 tenčke greške gdje su uspjeli postići stvarno golove iz kontri, tako da konačno 5. gol. Burić 5. pogodak, 11-5, prvi pogodak. Ajde, dobro je da smo pobjegli. Dobro, fina odbrana, još jedna 6. izuzetno važno. Tu potvrdu, sad ćemo imati tu potvrdu, siguran sam. Evo finog pogotka. Fino, Alen Ovčina prije nekoliko minuta zamijenio Nujića na poziciji lijevog krila i divan gol. Uspjeli smo iskoristiti. Evo greške u koracima, čini mi se, kontranapad, konačno jeste i pogodak, 13-7. Drugi lagan gol, također oba gola je Nujić postigao. Evo pogotka, ako se ne varam, Tarabokija, tako je, 18-8. Evo, Prce, fino. Konačno 2 gola. Da. 2 gola za redom. Tako će da se. Pa jeste sigurno, ovi preostali minuti od... Idemo dalje. Fin napad, bravo, 20-10. Nujić, 3 pogotka, najefikasniji naš igrač, nametnuo se fino. Sigurno da ćemo tu utakmicu u pripremi za nedjeljnu utakmicu i pogledati. Fino, sada smanjujemo još. Evo prilike iza njegov, ako se ne varam, ako postigne, bit će drugi pogodak. Da vidimo. Tako je, 21-12. Evo lijepog pogotka, 22-13. Panić. Svi smo očekivali laganu pobjedu Austrije. Ali izgleda da Finci nisu mislili tako. Ima još. Lijep napad, bravo, 22-14, mnogo ljepše to sve sada izgleda. Za onaj nesretni nerešen rezultat iz Zenice iz istih kvalifikacija, tako otprilike i ova grupa izgleda sa jednim totalnim favoritom Španijom i ekipama, To tako ide, nepisano pravilo. Evo, koji bravo, Tarabokija, 24-16, 10 golova u drugom poluvremenu već.
Fino, 25-17, padaju sada golovi kao na traci. Panić 5 golova. Fino, 26-18. Golovi na traci sa jedne i sa druge strane. Ali ne mogu da shvatim umalo da dođu opet do lopte. Evo sada pogotka, 28-19. Naše igre. Tako je. Fino, 28-20. I Austrijanci u slučaju poraza doće pod ogromnim pritiskom moranja. Vidjet ćemo je li ovo i posljednji napad na utakmici. Evo, fino, Perić, asistencija, pogodak Vegara, tako je, 29-21.